Po dva učenika iz svakog odeljenja, 6., 7. i 8. razreda osnovne škole, učestvuju u radu učeničkog parlamenta. Učenici 5. razreda učestvuju samo kao posmatrači. Parlament se sastaje uglavnom jednom mesečno, a po potrebi i češće. Đaci koji učestvuju u radu učeničkog parlamenta osnovne škole Ivan Goran Kovačić kažu da se njihove ideje usvajaju. Naravno da se uvažava, imamo to glasanje i izglasa se taj predlog. Ako je većina za, onda se izglasa, znači, demokratski način. Da, u potpunosti. Pa da, uglavnom da. Učenički parlament garantuje osnovne slobode učenika kroz ostvarivanje prava na slobodu govora, izražavanja, slobodu udruživanja, slobodu izražavanja sobstvenog mišljenja. On omogućava lični razvoj učenika i pruža mogućnost kolektivnog odlučivanja i doprinosi poboljšanju atmosfere i života u školi. Na početku školske godine se biraju članovi parlamenta, predsjednik i zapisničar, kao i teme. Plan rada učeničkog parlamenta ulazi u godišnji plan rada škole. Mi ih okupljamo i pokušavamo da prikupimo informacije od njih, njihove želje, njihove ideje i da to nekako da organizujemo, ali u suštini oni sami sastavljaju plan i oni odlučuju o tome šta će biti izglasano i šta će se raditi tokom čitave školske godine. Njihove ideje, to jest plan rada školskog parlamenta, učeničkog parlamenta, ulazi u godišnji plan rada škole. Učenički parlament osnovne škole Ivan Goran Kovačić osmislio je za ovu školsku godinu igru izazova koja traje celu školsku godinu. Ova akcija ima za cilj da motiviše decu da se angažuju u vanškolskim aktivnostima i da pokažu znanja i veštine koje poseduju. Osim kroz takmičenje u raznim školskim igrama, boduje se i ponašanje, a u obzir se uzimaju i ocene. Na kraju polugodišta i školske godine najbolji razred se nagrađuje.